Životna i radna zajednica za osobe sa invaliditetom Oaza Golubinci je inicijativa koju je Udruženje Živimo zajedno pokrenulo 2013. godine, a iz ove inicijative razvio se projekat Živimo zajedno i radimo zajedno, koji ima za cilj da u periodu od 2014. do 2018. godine uspostavi i testira model socijalne zadruge u ruralnoj sredini kao socijalne inovacije u oblasti radnog angažovanja i stanovanja uz podršku za osobe sa invaliditetom. Projekat se realizuje uz pomoć saradnika iz Nemačke organizacije Prijatelji Waldorf pedagogije. Zajednica pruža mogućnost privremenog, povremenog ili trajnog boravka osoba sa invaliditetom uz podršku u ovoj zajednici sa ciljem razvoja njihove samostalnosti u životu i radu. U Oazi Golubinci, pored stalnog i povremenog boravka, u jednoj od tri kuće nedavno je otvoren dnevni boravak, a planiraju se i druge aktivnosti. Imamo jako velike ambicije šta bi radili. Ja vam mogu sad ispričati otprilike da smo planirali da krenemo jednu organsku proizvodnju kako lekovitog bilja, začinskog bilja na jednoj lokaciji koja je već ranije korišćena, a imamo i nove lokacije gdje treba da krenemo sa uzgojem nekih koza, nekih životinja, gdje će korisnicima biti interesantno. Jer recimo, mnogi od njih vole životinje, kao i Nevena koja je pored mene. Ona strašno voli životinje. Da. I tako da ćemo probati da napravimo jedan sadržaj koji će biti interesantan za osobe koje su ovdje kod nas. Projekat svakim danom sve više okuplja saradnike i štićenike. Uspostavljena je saradnja sa školom Anton Skala, sa udruženjima iz Nove i Stare Pazove Sremske Mitrovice. Štićenici se druže sa decom i meštanima Golubinaca u raznim radionicama. Nedavno su učestvovali na Međunarodnom festivalu Igre bez maski u Skoplju sa predstavom Branislava Nušića, Analfabeta. Pitam ja njega jedan puta. Ama gospodin Nikola, pa kako to da vi ne pripadate ni jednoj postojećoj partiji? A on meni, moja partija je moja škola. A vidiš li čemu pogi duša? On je analfabeta i niko drugi. Jer je jedan puta i za mene govorio loše stvari. Predstava je proglašena za najbolju, a Milan Mihajlović je proglašen za najboljeg glumca festivala.